U okviru godišnjeg rasporeda akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, Crveni krst Novi Bečej u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada danas je organizovao dve redovne akcije, najprije u Novom Miloševu, a potom i u Bočaru. Prema izveštaju Crvenog krsta, akciji u Novom Miloševu odazvala su se 24 dobrovoljna davalaca krvi, od čega je krv dalo njih 17. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Bočaru također je protekla u najboljem redu, a krv je dalo 10 dobrovoljnih davalaca. Vršilac dužnosti sekretara Crvenog krsta Novi Bečej Vojislav Stojšin iskoristio ovu priliku da se zahvali svim humanim meštanima Novog Miloševa i Bočara, ali i volonterima bez kojih ne bi mogla da prođe ni jedna aktivnost Crvenog krsta. S obzirom na ove visoke temperature, akcija dosta dobro protiče, imamo za sada dobar broj davaoca, nadamo se da će još do 11 sati, kažem, traja akcija, nadamo se da će biti još dosta davaoca s obzirom na ove visoke ekstremne temperature, što su, ajde da kažemo, davaoci dosta dobro i podnose davanje krvi, znači nemamo padanje u nesvest kao proteklih akcija što je bilo ili da je nekom loše i tako. Što se tiče naredne akcije, vanrednu akciju ćemo imati 19. avgusta, eto da najavim, i 26. avgusta nam je u Kumanu akcija. Doktorka Milica Simeunović iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine apelovala je na sve ljude dobre volje da se tokom leta posebno odazivaju akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi, jer je potreba za svim krvnim grupama, naročito za onim sa negativnim RH faktorom, izuzetno velika. Naročito u letnjem periodu, kada je vreme godišnjih odmora, školskih, studentskih raspusta, onda nažalost naše zalihe onda su smanjene na nezavidnom nivou, a pacijenti i dalje čekaju, oni ne biraju nažalost vreme kada će imati problem i kada će im biti potrebna krv. Tako je da iskoristili ćemo ovu priliku da pozovemo sve naše dobrovoljne davaoce da redovno se odazivaju na akcije i sve one koji nisu da to postanu, sve zdrave osobe starosti od 18 do 65 godina, koje nemaju nikakve ozbiljne zdravstvene probleme, da i oni posete našu stranicu, naše sajtove i da vide gde se akcije održavaju i da dolaze redovno. Pa da, uglavnom akcije proteknu u najboljem redu, ali kao što smo rekli, evidentno je da u letnjem periodu su svugde manji odzivi davaoca, tako da to je tako praksa svake godine, a evo mi se trudimo da to promenimo i svi se trudimo i mi iz Zavoda i naši saradnici iz Crvenog krsta. Pa sada u ovom periodu skoro sve krvne grupe deficitarne, naročito sa negativnim RH faktorom, tako da nam je svaki davalac dobro došao.